Danas je regionalni centar granične policije prema Bugarskoj obišao ambasador Fabricio. Iskoristio sam priliku da u ime ministra unutrašnjih poslova, doktora Nebojše Stefanovića, kao načelnik uprave granične policije se zahvalim ambasadoru na pomoći u jačanju kapaciteta granične policije u borbi protiv iregularnih migracija. U prethodnom periodu imali smo realizaciju specijalne mere gde je na zaštiti državne granice prema Bugarskoj učestvovalo 50 policijskih službenika granične policije zemalja Evropske unije i 50 policijskih službenika uprave granične policije. Pored toga, imali smo kroz projekat nabavku nove opreme, novije generacije, čime smo značajno poboljšali kapacitete granične kontrole, nadzora državne granice i stvarali bolje uslove za rad policijskih službenika granične policije. Isto tako iskoristio sam priliku da sa ambasadorom porazgovaram o nastavku i realizaciji drugih projekata.